Dobar dan, poštovani gledalci Radio Televizije Indija. Slikom smo na stadionu fudbalskog kluba Bežanija na Novom Beogradu, gde će se odigrati utakmica 29. kola Prve lige Srbije između Bežanije i fudbalskog kluba Indija. Kao što ste videli, ova utakmica, kao i sve ostale, počela je minutom ćutanja za žrtve nastradale u skorašnjim poplavama i zbog čega su 29. i 30. kolo Prve lige Srbije i bili i odloženi. Za fudbalere Inđije ovo je veoma bitna utakmica u borbi za opstanak, dva kola pre kraja. Oni su prvi tim ispod crte 13. na tabeli sa 33 boda, koliko ima i 12. plasirani timok. 14. 15. i 16. mesto dele Teleoptik, Smederevo i Dolina sa po 31 bodom. Sa druge strane, fudbaleri Bežanije su mirni na četvrtom mestu i jedino teoretske šanse su im ostale da budu treći na kraju, pošto i Borac iz Čačka beži 5 bodova, 46 boda. Sudija na meču Milićević Milorad dao je znak za početak meča i evo već se igra prvi minut, pa ćemo pročitati sastave ekipa. Za domaćina nastupaju Ostojić, Pršo, Matović, Baranin, Stanovčić, Božičić, Jeremić, Živković, Mitrušić, Miljanić i Rakić. Trener je Kljajić Dušan. Sa druge strane, Veselinović Miloš se odlučio za sledećih 11. Stani Vuković, Knežević, Jović, Milašinović, Stanković, Tomčić, Simonović, Varga, Kovačević, Bjedov i Lemajić. Odmah na početku utakmice vidimo da se pokuša dugim loptama pronaći napadač domaćina Mitrušić Marko i sada je slobodan udarac dosuđen za ekipu Bežanije koji će izvesti Milan Pršo sa nekih 40 metara, šansa da se uputi dobar centaršut. Sudija na meču pomenuti Milićević Milorad, pomoćnici su mu Dimitrijević i Piper, četvrti sudija Srećković, delegat je Čanak Milanko iz Kikinde. Pršo centrira i dobra intervencija, ipak sudija nije primetio, nema ništa od kornera, gol out, lopta za Stani Vukovića koji će vratiti loptu u igru. Inače, u ovom kolu sastaju se i direktni rivali Inđije u borbi za opstanak. Radnik i Sinđelić, koji imaju po bod više od Inđije, nalaze se na 10. i 11. mestu, odmerice snage. Timok dočekuje Slogu iz Petrovca na Mlavi, Sloga iz Kraljeva ugostiće Teleoptik, Smederevo igra protiv Brska, Dolina protiv Metalca iz Gornjeg Milanovca, a Mladost Lučani, Jedinstvo Pute i Bora Čačak i Proleter. Nije toliko bitna utakmica, mada Inđija sa ovom pobedom može da stigne eventualno Proletera. Stano Juković još jednom ima loptu, odigrava kratko za Milašinovića. Milašinović dugom loptom traži Lemajića, Lemajić ipak nadskočen od strane Stanovčića. Stanovčić dodaje do Smiljanića. Smiljanić, lopte sada kombinuju tamo Živković i Mitrušić. Živković, sada tu Živković je pao, ipak ne izbacuju igrači Bežanije loptu, trenutno lopta kod Prša. Baranin izbacuje loptu u aut. Ostao je na travi da leži Stevan Živković. Sudija sada Milićević iz Ivanjice prekida meč. Moraće i lekar iz ekipe iz Bežanije da reaguje, da vidimo da li je to ozbiljna povreda. Dok čekamo nastavak meča, još jednom da se podsjetimo na pređašnje rezultate. Inđija je zabeležila u poslednjih 6 kola čak 4 pobede i jedan nerešeni poraz od Metalca u Gornjem Milanovcu. Simonović je vratio loptu do golmana domaćina Ostojića. Baranin prebacuje loptu za Smiljanića. Smiljanić do Matovića.
oduzeli su loptu fudbaleri Inđije, lopta kod Tomčić, Tomčić organizuje, loži još jednom Tomčić, kombinuje sa, i ovaj prekršaj sa Simonovićem je to bila kombinacija, tu je bio i Kovačević na sredini terena. Kovačević će da izvede slobodan udarac, a tu je i Milašinović. Ipak udaljava se Milašinović, ostaje samo kod lopte Kovačević. Sudija još uvek nije dao znak za izvođenje slobodnog udarca. Da li će ovo biti direktan udarac na gol? Ipak ne, centar šut. Bjedov, Bjedov, evo još jedne šanse, ništa. Bjedov, odličan šut! Odličan šut, ipak Ostojić na mestu. Prvi korner na utakmici za fudbalere Inđije. Opet će izvesti Kovačević, zanimljiva kombinacija. Sada i štoperi fudbalskog kluba Inđija pristižu 16-terac. Jović i Milašinović su tu, najbolji u skoku. Tu je i visoki Lemajić, centrira Kovačević, ipak sudija svira faul. Za svaki slučaj Božićić je očistio opasnost. Čeka se lopta. Lopta je izduvana, morat će na dopumpavanje, a slobodan udarac iz 16-terca izvešće Baranin i Ostojić. Ispucao loptu Baranin. Tu je lopta za Mitrušića. Mitrušić centrira na Rakića, ipak čisti loptu i fudbaler Inđije. Opet Mitrušić. Međutim, nije uspeo Varga da stigne loptu. Baranin će verovatno baciti iz auta loptu direktno u 16-terac, možda čak i do peterca dobaci. Odlično baca ove aute i Bežanija je opasna posle prekida ove vrste, međutim Stani Vuković odlično interveniše, lopta brzo dolazi do Bjedova. Ipak tamo je Božičić, lopta u prostor, ipak brži od Simonovića bio je Smiljanić. Smiljanić je čak sa desne strane došao na levu da interveniše, loptu vraća u igru Knežević, lopta kod Simonovića. Simonović i Knežević kombinuju. Mitruša, beži gore! Jović, Milašinović. Tu je Varga, ipak duga lopta na Lemajića koji pokuša da prebaci do Bjedova, ne uspeva. Lopta kod Jeremića, Jeremić do Rakića. Lopta za fudbalere Inđije, kaže linijski sudija. Aut će izvesti Stanković. Za Lemajića, ipak Bjedov, Lemajić. Odlično interveniše Matović. Grade se tu. Morao je da interveniše na kraju Milašinović. Da li je ovo prekršaj? Prekršaj nad Bjedovim. Prekršaj je napravio Jeremić. Još jedna šansa za Kovačevića da ubaci loptu u 16-terac, ipak ne, prebacuje loptu na drugu stranu za Kneževića. Lopta prosleđena za Simonovića, Simonovića dostiže ipak Bjedov, Bjedov protiv Pršo. Odličan dribling Bjedova, ipak Pršo uzima loptu i šalje odličnu, odličnu loptu, šalje za Mitrušića ako se ne varamo, ipak odlična intervencija Kneževića. Mitrušić!
za Lemajića koji nije mogao ništa. Evo još jednom lopta kod Jeremića. Jeremić do Rakića. Rakić i Jeremić kombinuje da li će stići. Ipak ne. Brži je bio Varga. Još jednom Stani Vuković vraća loptu u igru. Milašinović. Neprecizan pas Milašinovića. Smiljanić će vratiti loptu u igru. Baca dugu loptu za Rakića i Jeremića, ipak ne stiže lopta. Tončić. Tončić za Simonovića, Simonović do Kneževića. Knežević ima Bjedova, ipak odlučio se za Lemajića. Da li će Lemajić nešto uspeti? Ostavlja loptu za Bjedova, ipak neuspešna kombinacija. Matović uzima loptu i počinje novi napad. Šalje desno za Kneževića. Knežević gleda raspored igrača, šalje na levu stranu do Prša. Pršo do Baranina, Baranin dalje do Božičića. Duga lopta, offside, u offside-u se našao Rakić. Jović će izvesti ovaj prekid. Traži se visoki Lemajić, ipak u skoku uspešni Stanovčić. Još jedna lopta do Jovića, Jović dalje će kombinovati sa Kneževićem, ne, duga lopta. Još jednom Lemajić stiže do lopte, Bjedov ipak nije, ispred njega je intervenisao kapiten domaće ekipe Baranin i poslao loptu do golmana Ostojić. Ostojić ponovo na desnu stranu do Smiljanića. Smiljanić, dug for daje, nesporazum u ekipi Inđije, visoka lopta, ide Lemajić, Lemajić i Stanković, Vuku ipak Lemajić zaustavlja i loš potez Lemajića, vraća loptu do Varge, Varga, Kneže, Varga ipak sa Stankovićem nije uspeo, sada kreće kontra napad, Pršo, Pršo šalje loptu levo za Božičića. Božičić tamo na Kneževića ide, ipak zaustavljaju Simonović, Tončić i Knežević. Evo ga Tončić, šalje, ipak neprecizan pas, Jeremić je ukrao loptu. I još jednom fudbaleri Bežanije organizuju, Knežević koji je bio povređen na početku meča, Lemajić uzima loptu, menja se posed lopte iz... Nema organizovanih napada ni sa jedne ni sa druge strane. Evo nesporazuma što Živković koristi. Živković odmah do Jeremića. Jeremić, Živković, Pršo. Čeka na levoj strani da mu se otvori Božičić. To i čini. Knežević ga napada. Neprecizan centar šut. Stani Vuković će ispratiti loptu u gol aut. Za sada bez prave prilike na utakmici u ovih prvih 13 minuta nismo videli ni jedan šut, nekoliko nezgodnih centar šuteva, ali bez prave prilike, bez prave šanse za gol. Jedan korner za ekipu Inđije je sve što smo videli. Baranin odličan u skoku. Pršo, Pršo šalje loptu desno za Smiljanića. Lopta kod Rakića za trenutak. Pršo, Božičić. Vraćena lopta za Baranina. Baranin menja stranu. Dobar prijem Smiljanića.
Matović sada vraća loptu na levu stranu, ipak Knežević interveniše, Bijedo vrši pritisak, opet lopta kod Vrša, koji je izgleda glavni organizator igre u ekipi Bežanije. Još jednom Baranin dugu loptu šalje, da li će ipak Milošinović se lako to rešava. Pršo još jednom, lopta kod njega. Knežević radi loptu koja izlazi u aut za fudbalere Inđije. Upravo će Knežević izvesti aut, vraća štoperu Joviću. Jovića napada Mitrušić. Duga lopta još jednom i još jednom neuspešna. Sada Pršo šalje dugu loptu, upravo Jović interveniše. Bijedov, ne, nije Bijedov, izvinjam se. Ipak evo napada ekipe Inđije. Lopta za Bežaniju. Božičić izvodi za Živkovića. Ponovo Božičić. I još jednom Živković. Pršo. Igra sa Stanovčićem. Stanovčić do Smiljanića. U sredinu Živković. Ipak Tončić i Jović uspevaju nekako da zaustave. Pršo pušta loptu do Matovića. Matović za Jeremića, Jeremić šalje loptu za Smiljanića, da li će uslediti centaršut, dobar centaršut, ipak interveniše Milošinović još jednom. Pršo, Živković Pršo, da li će širiti loptu na levu stranu za Božičića. Božičić centaršut i evo šansa, ipak Stanivuković. Ovo je bilo najbliže golu što smo videli do sada, međutim ništa konkretno, još jednom. Knežević počinje napad ekipe Inđije, odigrava sa Simonovićem. I sada se traži prekršaj, dve četvorke su se sudarile u građenju i izgleda došlo do nezgodnog sudara, pa je Matović ostao na terenu posle duela sa Simonovićem. Još jednom povreda, međutim ovog puta neće morati da reaguje lekar fudbalskog kluba Bežanija, već će se lopta vratiti u igru. Aut je za Bežaniju, ipak ne, sudija je dodelio mrtvu loptu, vraća Božičić. Matović sada prilazi kod lekara, izgleda da je samo malo zakačen po oku. Stani Vuković otpočinje napad, izgleda će uslediti još jedna duga lopta na Lemajića ili ovog puta na Bijedova. Pokušava da prebaci, međutim Baranin jači u duelu, sada se žali zbog ovoga, sudija ga poziva, iako kapiten. Izgleda i Baranin dobio nezgodan udarac. Ljubo Baranin, kapiten domaće ekipe, još jednom šansa za Kovačevića da odigra. Da uputi dobar centaršut, trener gostiju Miloš Veselinović hrabri svoju ekipu. Da vidimo šta je sada Kovačević pripremio. Jović i Milošinović se nisu bacili u napad. Tu su Lemajić, Bijedov, Tončić. Pazi tamo, Pršo! Kovačević šalje desno za Kneževića. Knežević centrira. Prebacuje se lopta do Lemajića, Lemajić uspeo da zaštiti šut i ništa. Ostojić na mestu. Opet lopta brzo ide levo na Pršu. Pršo je, Simonović je bio tu. Živković, Živković za Jeremića, Jeremić fauliran. Prekršaj Varge na sredini terena. Prekinuo se brz napad fudbalera Bežanije. Matović, Baranin, 19. minut igre na stadionu fudbalskog kluba Bežanija. Opet duga lopta na desnu stranu, Smiljanić ne dolazi do nje, interveniše Stanković. Upravo će Smiljanić vratiti loptu u igru. Bacić je daleko napred izgleda. Pressing su izvršili igrači Inđije, prebacuje se lopta za Jovića, Jović
visoko ka komentatorskim pozicijama. Lopta je upravo pala kod nas. Ne znamo da li su to naše kamere zabeležile. Matović, Smiljanić. Matović još jednom, vratio se u igru. Jeremić i Smiljanić, ipak centar šut na Mitrušića i Rakića neuspešan. Živković, omaleni Živković. Božičić. Pršo. Smiljanić, ubacio za Živkovića. Živković pokušao je da vrati loptu, ali Tončić ga je ispratio. Tončić je bio na mestu i prvi korner koji će izvesti Pršo. Baranin ima problema sa povredom, ipak Pršo će izvesti korner bez svog kapitena. Odlična intervencija Jovića. Lopta veoma loše upućena od strane Jeremića u 16 terac, nikome. Lopta je stigla do Stani Vukovića, Bijedov ne uspeva da se zagradi. Smiljanić verovatno najzapaženiji na utakmici za sada, desni bek fudbalera Bežanija. Živković ne uspeva da zadrži loptu. Sada lepa kombinacija, trenutno lopta kod lopta za Bijedova, ipak malo je bila daleko. Lepo, lepa kombinacija, Ostojić kupi ovu loptu. Lepa kombinacija, ipak se čini Varga nije uspeo da pronađe napadača Darka Bijedova. Smiljanić, Božičić, izvinjavam se. Lemajić napada Božičića, ipak još jedna duga lopta. Jović ispucao loptu, ipak nije uspeo preko tribina. Auce za Bežaniju, koji će izvesti Božičić, igrač sa brojem 7. Evo ga Pršo! Ima glavnog kreatora igre, više nije otvoren Pršo. Sada Jeremić, Božičić. Božičić dribla, Božičić izbacio Kneževića na kratko. Božičić i dalje lopta kod Božičića, pokušava da prođe, ipak ovog puta Knežević mu ne dozvoljava. Knežević je dribla u sredinu. Sada ka korner zastavici, lopta je tamo kod Simonovića, duga lopta za Lemajića koji ispušta loptu za Kovačevića. Lopta ide levo, Stanković. Ipak otvorili su se i Bijedov i Varga u istom trenutku na levoj strani. Evo sada lopta tamo kod, ipak vraća Kovačević Kneževiću, evo ga Tončić. Tončić širi loptu. Varga za Stankovića. Stanković, tu moj Bijedov. Bijedov kombinuju. Bijedov ka autu i Konevi. U loš centaš od Stankovića. Ostojić dolazi do lopte. Još jednom bezopasan napad. 23. minut igre. U ostalim utakmicama Timok vodi protiv Sloge iz Petrovca na Mlavi 1-0, a Radnik protiv Sinđelića takođe je poveo 1-0. U ostalim utakmicama je rezultat i dalje 0-0. Lopta kod Smiljanića, još jednom. Smiljanić sa Jeremićem kombinuje do Matovića. Matović još jednom do Jeremića. Nezapaženi napadači gostiju, Mitrušić i Rakić. Još jedna duga lopta za Lemajića koji se uglavnom traži ovakvim pasovima. Prekršaj Lemajića nad Božičićem. Sparno je vreme, posle velikih kiša, sada dosta sparno, vruće, verovatno temperatura oko 25 stepeni, ne znamo sada tačno, ali vidimo da se igrači često osvežavaju, verovatno utiče i na spremnost i količinu trčanja i ova pauza verovatno nije došla u pravom trenutku za fudbalere Inđije koji su i ušli u dobar niz rezultata. Poslednjih šest kola, kao što smo već rekli, čak 4 pobede i jedna nerešena utakmica.
Faul je dosuđen sa desne strane za ekipu Bežanije, kao lopti trči Pršo. Ovo može biti nezgodna pozicija za upućivanje centar šuta. Pršo postavlja loptu, samo jedan igrač u živom zidu Inđije, svi ostali su u 16-tercu, četvorica igrača Bežanije. Dobar centar šut, Sani Vuković nije bio siguran, nije, ipak na sreću lopta dolazi kod jednog od igrača Inđije. Nismo videli u toj gužvi ko je otklonio opasnost. Pršo ide na desnu stranu, još jedan centar šut tog puta na drugu stativu, nije bilo ofsajda i još jednom gužva i još jednom gol out za fudbalere Inđije, jer je lopta otišla od Matovića u gol out, a sada Mitrušić trči ka toj lopti da vrati Stani Vukoviću. Malo i onda bude uposlen, malo i onda oseti loptu, pošto odlično ga čuvaju fudbaleri Inđije, prvenstveno Jović i Milašinović. Stani Vuković zabijedova, Baranin još jednom jači u duelu, u skoku. Stanovčić izbacuje, Božičić, izvinjavam se, izbacuje loptu, Jeremić i Matović kombinuju, lopta za Smiljanića. Smiljanić vraća do Stanovčića, Stanovčić, Baranin, posljednja linija kombinuje u ekipi Bežanije, jako neprecizan pas, Tončić gleda raspored igrača, lopta za Simonović fauliran i da, sviran je faul, Baranin se ponovo žali, kapiten Baranin ponovo se žali na načinjen faul, sudija ga opominje da je ovo drugi faul za redom. Kovačević vraća loptu u igru. Jović i Milašinović polako dolaze u kazneni prostor gostiju, Kovačević ih čeka. Upućuje oštar centar šut, evo šanse Jović i ništa, ovo je prvi šut na utakmici, prvi konkretni u 27. minutu. Posle centar šuta Kovačevića Jović pokuša glavom, ali je bio neprecizan, vraća se na svoju osnovnu dužnost, branjenje gola. Posle malo pauze, Ostojić vraća loptu u igru. Tončić, Bijedov. I još jednom lopta ka Bijedovu, međutim Božičić seče. Baranin i Božičić. Baranin izbacuje, Jeremić. Pršo. Ne stiže do lopte. To je bio Simonović. Vratio se Ile Majić u odbranu. Jeremić spoljnom šalje loptu do Smiljanića. Smiljanić šta će uraditi, opet kombinuje sa Jeremićem, 2 na 2 igraju, evo šanse za centar šut, iako levom slabijom nogom Stani Vuković siguran. Još jedan centar šut i još jednom Stani Vuković gospodar svojim 16-tercom. Živković vrši pritisak, duga lopta, Bijedov, Darko Bijedov ipak protiv Baranina izgleda ne mogu skokom, ali loptu kradu igrači, da li je to Varga, šalje loptu za Stankovića, ipak vratio se Rakić, šta je sudija presudio, lopta za fudbalera Inđije, Stanković ide tamo da izvede ovaj prekid. Stanković baca aut, tu je Varga, evo centar šuta, ipak Lemajić nije stigao, Tončić se bori, ipak prejavi faul na domalinim Živkovićem. Za mnogo je viši i jači Tončić u duelu, nažalost nije Lemajić uspeo da stigne na ovaj centar šut Kovačevića, sjajnu levicu na Kovačević, pokazuje to svakim centar šutem. Otpočinju još jedan napad, štoperi domaćina, Baranin i
Stanočić, lopta je već u fazi napada, Živković sa brojem 10, još jednom lopta kod leva od beka Božičića. Božičić za Mitrušića, koga vidimo posle duže vremena sa loptom, Jović ipak kao baranin odličan, suveren u odbranbenim zadacima, Jeremić gleda gde mu je Smiljanić. Ipak šalje loptu levo za Živkovića, Živković levom šalje centar šut i evo šanse, ipak nije pogodio. I odlična šansa za Bežaniju, prvo je Rakić promašio loptu koja se odbila Jeremiću koji je takođe nije lepo zahvatio. I evo, već počinjemo da vidimo, da gledamo šanse, 30. minut posle centar šuta Živkovića, nespretna intervencija u odbrani Inđije, Jeremić ne uspeva da savlada Stani Vukovića. Pršo prima loptu, Simonović je odmah tu, čuva loptu Pršo, ima otvorenog Matovića, ipak da odlučuje se za Božičića, evo presinga, Baranin ipak pronalazi Matovića, Matović se zagradio lepo, Kovačević nije uspeo da mu uzme loptu, Živković još jednom traži otvorenog igrača, Jeremić mu je tu i dalje dribla Živković. Živković za Mitrušića, Mitrušić da li će centrirati na Rakića, ne. Vraća loptu Živkoviću, Živković dribla Tončića, mnogo je brži. I sudija svira prekršaj, ovo je bilo na granici, na ivici kaznenog prostora, ipak bilo je na sreću fudbalera Inđije van, mnogo brži je Živković, omaleni Živković pretrčao je Tončića koji ga je povukao. Sudija sada poziva Tončića, da li će biti karton, hoće i prvi žuti karton na utakmici u 32. minutu. Tončić. Vidjet ćemo sada šta će se desiti posle ovog prekida. Pršo je zadužen za izvođenje svih slobodnih udaraca i kornera. Organizuje se i Živković je u 16. tercu, iako omalen, ne verujem da predstavlja neku veliku opasnost, ali tu je i štoper domaćina Stanovčić. Baranin nije otišao napred, iako je pokazao da je u odbrani veoma moćan u skoku. Da vidimo šta su mislili igrači Bežanije. Pršo, Pršo u peterac, ipak Jović i Tončić stižu. Odličan udarac i Stani Vuković izbacuje loptu. Kakav je ovo udarac bio igrača sa brojem 7 Božičića. Dario Božičić na odbitak, opleo je po loptu, po lopti. Na sreću Stani Vuković još jednom odlično postavljen. Još jednom centar šut, još jednom lošija intervencija, još jedna šansa za Pršu. Sa Kneževićem je tu, Knežević ipak uspevaju nekako da ubace loptu u kazneni prostor iz koje izbacuje Varga. Ako se ne varam, sada aut za malo pre pomenutog Božičića koji je uputio fantastičan udarac. Živković, Božičić, centar šut, prebacuje loptu na drugu stranu, da li će stići, odlično, stigao je do lopte Stanković, a uspeo je samo da je odbije od Stančevića u aut. Šta se ovde desilo, šta sudija pokazuje, aut za ekipu Bežanije, ipak lopta od Bjedova odlazi u aut, Baranin još jednom nije uspeo, još jednom se žali da li na povredu ili šta li je, nezgodan udarac. Knežević vraća loptu u igru. Mitrašinović, Mitrušić prebacuje loptu i sam stiže do nje, ipak Rakić je tu. Rakić i Mitrušić za Živkovića, ubacuje se Pršo. Pršo ima odličnu šansu i iznad gola. Bežanija je počela da stvara šanse, 34. minut, odlična šansa za Pršu. Odlična kombinacija. Rakić i Mitrušić su uzeli loptu neopreznim gostima. Iz toga se
stvorila možda i najizglednija šansa, najbolje napravljena šansa u dosadašnjem delu, izuzev nekoliko šuteva koji su sledili. Inđija i dalje pokušava dugim loptama da dođe i kakav potez Rakića. Inđija i dalje pokušava dugim loptama da pronađe svoje napadače. Mitrušić, Tončić je tu, ovog puta se izmiče, ima već i žuti karton, a i već i jedan sličan faul napravio. Posle kog je usledio odličan udarac Božičića, i evo sada već mirnije staju na loptu. Božičić do prša, sada Matović šalje loptu za Stanovčića. Jeremić, Matović, Baranin, Ljuba Baranin, duga lopta, dali verovatno dobar pressing. Prebacuje loptu Stanković, Smiljanić i Stanković. Ipak Jeremić stiže i da li je povređen Varga? Ipak ne. Samo je pokušao da iznudi prekršaj, nije uspeo. Centar šuta ovog puta Stanimković siguran, posle centar šuta Smiljanića. Lopta za Kneževića. Otvara se Simonović. Knežević mu šalje loptu, pršao je odmah tu. Evo malo organizovanijeg napada, Bjedov vraća za... Lopta kod Kneževića, evo dobre šanse, Knežević, lopta kod Kovačevića, dobar udarac, prečka! I Varga promašuje loptu, jao, kakav udarac Kovačevića. Još jednom Kovačević, Varga. Tončić i vraćaju staju na loptu fudbaleri Inđije. Najbolja prilika za ekipu Inđije. U 36. minutu beležimo prečku Kovačevića, ali Majić nije uspeo da iznudi prekršaj. Za sada Baranin i Stanovčić mnogo jači u duelu od fudbalera Inđije, od napadača. Dva Darka, Lemajića i Pjedova. Smiljanić još jednom vraća loptu u igru, Živković nije jak u duelima, Bjedov mu je uzeo loptu, Tončić, lopta za Kovačevića, evo šanse, Kovačević za Bjedova, Bjedov, ulazi 16-terac, Bjedov, šta će uraditi? Bjedov, evo šanse za udarac, Bjedov i traljav udarac, pušta Ostojić loptu da izlazi u aut, evo odgovora Inđije na opasne napade fudbalera Bežanije. Prečka Kovačevića, potom šansa za dobar udarac, na kraju nije ispao toliko dobar Bjedova. Baranin vraća loptu, ipak to je Stanovčić, izvinjavam se. Vratit će loptu iz takozvane Bekovske u napad. Simonović pokušao do Kovačevića, ipak na kraju malo srećno lopta dolazi do njega i prekršaj. Igrača sa brojem 8 Jeremića, nad igračem sa brojem 8 u ekipi Inđije. Knežević kombinuje sa Simonovićem, brz je Knežević, evo šanse za centar šut. Centrira i ne dolazi lopta do Bjedova, lopta i kod Božičića na levoj strani, kupi loptu Tončić. Tončić šalje na drugu stranu za Kovačevića. Kovačević, centar šut, ne, finta. Čeka se otvoreni igrač, tek sada pristiže Stanković koji vraća loptu do Milašinovića. Stanković, Kovačević, Varga, opet će Varga organizovati napad, Kovačević traži otvorenog igrača, evo ga Bjedov, dva igrača oko njega, Matović i Stanovčić. Duga sada lopta, ili ovog puta Bjedov bolji u skoku, međutim lopta samo do Baranina. Pršo pokreće novi napad. Tončić ga čeka. Živković dobija loptu usamljenu u sredini, šalje loptu na stranu, ipak malo je brži bio. Da li je to bio Mitrušić? Da. Pa mu je lopta otišla iza leđa. Trener domaćina Kljajić govori svojim igračima gde da stanu, dok Knežević vraća loptu u igru.
Knežević baca u Zabijedova uz liniju, koji samo vraća uz tu istu liniju. Kovačević prebacuje za Vargu, Varga prosleđuje na levu stranu za Stankovića. Stanković vraća do Varge, nema nikoga, nijednog otvorenog igrača, Kovačević Varga. Jović ne komplikuje previše. Lemajić, odličan skok, Simonović. Simonović, Kovačević, otvara mu se levo Stanković. Lopta kod Stankovića, tu je Bjedov. Ipak nije stigao ni Varga, ipak Jović. Stanković. Da li će lopta ne za Vargu, ipak ide za Stanković je ovo. Stanković ipak ne uspeo da zadrži loptu, Živković krade, lopta kod Rakića, ipak otišao je ka svom golu što su iskoristili fudbaleri Inđije da se vrate. Malo je opao tempo u igri, 40. minut je upravo istekao i ovo sparno vreme verovatno utiče. Živković do Božičića. Božičić i Knežević, driblinzi. Božičić fintira i desnom centrira, Tončić odlično interveniše, onda i Milošinović otklanja loptu iz 16 terca, Bjedov i Baranin, ko je sada koga ovde udario, Baranin je bio glasniji, a ko je dobio prekršaj, vidjet ćemo sada, sudija još uvijek ne pokazuje, izgleda će Baranin dobiti žuti karton, pošto mu je ovo već treći prekršaj, sudija Milićević, Milorad Milićević iz Ivanjice čeka da kapiten domaćina ustane, podižu ga gostujući igrači, prebrojava mu sudija prekršaje i dodeljuje žuti karton u 41. minutu. Navijači negoduju na ovu odluku, Baranin se teško kreće, a igrači Inđije kreću u novi napad. Knežević, sada ima manje igrača, Bežanije. Knežević centrira, Bjedov, šansa i Ostojić dolazi do lopte. Da li će Baranin izdržati do poluvremena? Konsultuje se sa trenerom, kaže da može. Popunio je Matović njegovo mesto u odbrani, evo ga sada napad preko prša i Božičić koji trči po levoj strani, pokriva celu levu stranu odbrane i napada ekipe Bežanije. Lopta kod Matovića, Matović na desnu stranu do Smiljanića, tu je Lemajić. Lopta za Rakića, Rakić i Smiljanić, Smiljanić dalje će uputiti centaršut, tu je i Stanković. Odličan centaršut, dobar pokušaj Rakića, ipak Stanivuković nedovoljno dobar za Stanivukovića. Stanivuković za Stankovića, Stanković duga lopta, Bjedov, da li će stići, odličan prijem lopte Bjedova, tek sada kreće Lemajić, Bjedov ne uspeva da zadrži loptu, ipak Kovačević šalje loptu na drugu stranu, Simonović, ubacuje se Knežević, evo Kneževića, Knežević, šansa za centaršut, diže loptu, Bjedov ipak ne stiže do lopte, Kovačević vraća loptu i izbacuje Stanovčić. Još jednom Kovačević, Kovačević za Vargu, Varga za Bjedova, Bjedov, puštaju ga na levu stranu, izraziti dešnjak Bjedov, lopta za Simonovića, Simonović, Stanković, Kovačević mora nazad do Milašinovića, Milašinović, duga lopta, odličan prijem Varge, odličan dribling Varge. Tončić šalje do Kneževića na desnu stranu. Inđija pritiska pred kraj prvog poluvremena, počeo je 43. minut. Prebacuje je Tončić loptu na levu stranu, Stanković vraća do Milašinovića koji poziva Vargu da mu priđe. Ne, Tončić, još jedno Milašinović. Mora da izbacuje loptu, Bjedov, odlično, Matović nije stigao do ove lopte i još jednom kreće napad Inđije, Tončić, Varga, Varga do Kovačevića, Kovačević se okreće za Kneževića, šalje, Knežević prima odličnu loptu, lopta za Simonovića, Simonović u 16 tercu izlazi, Simonović je o šanse, Varga ne i da li će biti korner, da, dobra šansa za Vargu, dobar pokušaj, ali ne toliko opasan i vidjet ćemo još jedan korner sa desne strane napada Inđije, kao i do sada za sve prekide zadužen je
Stevan Kovačević. Čoveka! Da li će ovo biti i poslednja prilika? U prvom poluvremenu 45. minut je počeo. Korner za ekipu Inđije. Stevan Kovačević. U 16. tercu su svi visoki igrači Inđije. Tu je Jović, tu je Milašinović. Evo šanse, ipak Kostojić prebacuje, lopta išla u gol, dobar pokušaj Kovačevića. Četvrti sudija, Srećković Marko iz Kragujevca, pokazuje da će se igrati još jedan minut nadoknade. Kostojić dodaje loptu do Kovačevića koji će izvesti novi korner, ako se ne varam, treći ili četvrti za ekipu Inđije. Verovatno poslednja šansa na ovom meču. Kovačević. Centar šut, još jednom u gol, ne stižu. Varga još jednom vraća do Kovačevića. Kovačević, centar šut, ne stiže lopta do Jovića. Ou, kakav pokušaj, ipak ništa ovde. Simonović, loše, Milašinović, ipak lopta izašla u aut. Poslednji trenuci prvog poluvremena su u toku, aut za Stankovića, koji lagano ide ka lopti, mislim da će po ubacivanju isteći nadoknada vremena od jednog minuta koliko su se dogovorile sudije da nadoknade prvo poluvreme. Milašinović, Jović, duga lopta za Lemajić, Kovačević, evo šanse, ali vraćaju i sudija još uvijek ne svira kraj prvog poluvremena. Stanković, oduzeo mu je loptu Jeremić i Milićević označava kraj prvog poluvremena na stadionu fudbalskog kluba Bežanija. Fudbalski klub Inđija 0-0.